Pogrešno je da se muslimani dijele po nadimcima. Pogrešno je da se muslimani dijele po nadimcima. Huwa sammakumul muslimin. Allah vas je nazvao muslimanom. I da je Allah subhanahu wa ta'ala htio da nas nazove drugim imenom i drugim nadimkom, nazvao bi nas drugim nadimkom. Znači, ispravno je da se nazivamo muslimanima. I kada god naziv pravi podjelu među muslimanima, on je pogrešan i zabranjen, pa makar bila riječ i o najčasnijim nadimcima, kao muhađiri i ensari. Kada se desio sukob među ashabima Allahov poslanika s.a.v. pa muhađir rekao, ja li muhađirin, a ensari, ja li ansar? Kaže, o muhađire, dolazite vamo. A drugi ensari, o ensari, dolazite vamo. Pa kada je poslanik s.a.v. čuo to što su rekli, kaže, zar ćete se dozivati džahilijetskim pozivom, a ja među vama? Iako su muhađiri i ensari spominuti u Koranu, muhađiri i ensari, to su šerijatski termini. Muhađiri i ensari, do sudnjeg dana mi volimo muhađiri i ensari. Muhađir, najodabraniji muslimani ovog momenta. Ensari je šta? Oni koji su pomogli Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Dva najčasnija termina. Kada su počeli šta? Da dozivaju jedni druge s tim u kontekstu međusobnog sukoba, poslanik sallallahu alejhi ve sellem nazvao je to džahilijetskim pozivom. Nazvao je to džahilijetskim pozivom. Isto tako, ako ćemo se danas dijeliti po drugim osnovama, ako ćeš tim nadimcima proizvest netrpeljivost i mržnju među muslimana, nećeš ih koristiti. Selefija, termin selef, pripisivati se selefu, to je časan naziv, to je ispravan naziv, to je počast čovjeku da se pripisuje selefijama. Ali da koristiš taj naziv da bi prkosio drugima, da bi drugima dokazao da nisu u pravu, da si ti u pravu, onda je taj naziv pogrešan. Ako ga koristiš u pogrešnom kontekstu, pogrešno je koristiti taj naziv. Draga braćo, nije poenta u nadimcima. Poenta je u suštini. Znači, mu'tezile su sebe zvali kako? Ahlu tauhidi wal adl. Wahidi. Je li im to šta koristi kod Allaha? Haridžije sebe nazivaju kako? Wahidi. Je li im šta koristi kod Allaha? Šije sebe nazivaju ši'a, ši'atu Ali. Alina skupina. Je li im šta koristi kod Allaha? Sufije sebe nazivaju avlijama. Je li im šta koristi kod Allaha? Zar nisu prije njih kršćani i židovi rekli nahnu abnaullahi wa ahibba. Mi smo Allahova djeca i njegove miljenici. Je li im to šta koristilo kod Allaha? Tako isto i tebi i meni. Kada kažeš da si selefija, ako ti stvarno nisi selefija, ništa to ne koristi. Džabe ti 100 puta da si puna usta selefizma, ništa ti ne koristi ako nisi u stvarnosti selefija. Ako stvarnosti ne slijediš taj menheđ i primjenjuješ ga, a ne po tvom nahođenju ili mom.